našem protestu. Naravno, skuri. E, to su to. Baterija, ko ne sviša je zrna. Yeah.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
ekipi Maribora došlo je do promene golmana, da zemlje gole igrača broja na 30, 20 gola. Thank you.
znamo kakav je situacija. Thank you.
Thank you.
Bravo!